Štovani gosti, dobro vam večer i dobrodošli. Pozdravljam vas u ime našeg domaćina, organizatora ovog cjelovečernjeg koncerta, izvođača Kuda Salona i Solina. Potrudit ćemo se uljepšati vam ovu večer, otkrivajući vam barem dio bogate hrvatske kulturne baštine kroz plesne točke folklornog ansambla i pjevne točke ženske vokalne grupe. U prvom dijelu večerašnjeg koncerta izvešćemo stare splitske plesove te plesove otoka Korčule, a ženska vokalna grupa predstavit će se pjesmama sa svog repertoara. Dear guests, good evening. I welcome you on behalf of our host, promoter of this concert, and on behalf of the members of our cultural club Salona from Solin. We will try our best tonight to show you just a part of our rich national heritage through singing and dancing. In the first part of tonight's concert, you will see the old dances from Split and dances from the island Korčula. Our singing group will sing a few songs. Kod starih splitskih plesova vidan je utjecaj zapadne Europe i Mediterana. Stari Splićani najčešće su i najradije plesali Monfrinu, Šaltin, Šotić i Mazurku. Plesalo se u svim blagdanskim i obiteljskim svečanostima. On the old dances from Split, the costumes and dancing movements were influenced by Western European and Mediterranean countries. These dances were performed on different occasions like public, church and family festivities. Plesovi Vrtajica, Četiri paša, Pritilica i Manfrina dio su plesnog folklora otoka Korčule. Plesali su se najčešće prilikom obiteljskih svečanosti i blagdana. I što nam još preostaje osim... Zaželjeti vam ugodnu zabavu uz Kut Salona. The dances Vrtajica, Četiri paša, Pritilica and Manfrina are just a little part of the dances from the island Korčula. Some of these dances are still performed in different occasions by the locals. And what else to wish you but to have a great time with us tonight. Thank you.
love.